Tačka koja je izazvala najveću pažnju lokalnih odbornika na 34. sednici Skupštine opštine Stara Pazova odnosila se na rebalans budžeta za tekuću godinu. Početak sednice obeležilo je napuštanje dva odbornika iz opozicione stranke koji su negodovali, kako kažu, zbog investicija koje nisu realizovane u Novoj Pazovi. Samo ću tu jednu reći koju prethodne vlasti u 5 decenija nisu uspjeli da ostvare, to je isključenje sa autoputa, odnosno petlja koja vredi preko 3 miliona eura. Predstavnici opozicionih stranaka istakli su da je budžet opštine za tekuću godinu dobro isplaniran, ali da nisu zadovoljni tokom realizacije pojedinih investicija, te se osvrnuli u novom rebalansu na stavke koje se odnose na smanjenje davanja u oblasti socijalne zaštite. Biće raspisan uskoro konkurs za podelu uglja po 5. i 6. put za redom, to ranije nije bila praksa, tako da negde 1500 porodica će dobiti za zimu ogrev. Pitanje koje je zanimalo pojedine odbornike iz opozicionih stranaka jeste da li će se planirane investicije realizovati do kraja godine. Sve ono od investicija što je sada rebalansom ostalo u budžetu je raspisano i u toku radovi, sem što treba uskoro da bude raspisano ovih dana izgradnja školske hale u Novoj Pazovi, prva faza, i to je 36 miliona prema projektnom predraču. Tako da ono sve što vidite sada od investicije u rebalansu, to je ili u toku ili raspisano. Predsednik opštine istakao je da se na realizaciju pojedinih investicija čeka zbog izrade planske dokumentacije, te se osvrnuo i na radove na izgradnji kružne raskrsnice u Staroj Pazovi u pravcu prema Inđiji. Fruškogorska ulica raskrsnica prema Inđiji stoji zato što jednostavno ne u opštini Stara Pazova, nego u Srbiji ne postoje katastri podzemnih instalacija. Ne postoje, jednostavno. Mi ovde u lokalnoj samoupravi ili u opštini Stara Pazova nismo krivi što u Srbiji ne postoje katastri podzemnih instalacija. Stojimo zbog Telekoma. Nekoliko meseci Telekom, koji je državna firma, koji jednostavno taj optički kabel koji je tu jako, ne znam kako bi ga nazvao, visokog nivoa, koji povezuje Beograd, Novi Sad i čak međunarodni, jednostavno Telekom insistira da bude izmešten iz pravca te raskrsnice. Većinom glasova lokalnih odbornika usvojene su sve tačke dnevnog reda na 34. sednici Skupštine opštine Stara Pazova. Prvi čovek opštine zaključio je da će minimum 80% investicija planiranih u četvrogodišnjem mandatu od 2016. do 2020. biti realizovano, čime će doprineti i dobra saradnja sa pokrajinskim i republičkim nivoima vlasti koji izdvajaju značajna sredstva u svim oblastima značajnim za funkcionisanje i kvalitetniji život stanovnika ove opštine.